Prelepa cirkusankinja nalazi se u neizvjesnoj situaciji nakon što dolazak misterioznog bića ozbiljno utiče na njeno nekada svjetovno postanje. Mnogo prije ljudi, veliki broj stvorenja je postao tokom mnogih zemljenih era. Kako su brojne zvijeri napredovale i evoluirale, jedan entitet tek treba da se razvije, nedostaje mu savršena posuda za koju bi se mogla zakačiti dok traži milenijuma. Konačno je stigao do Afrike putujući iz različitih domaćina sve dok lovci nisu uhvatili njegovo najnovije plovilo, leoparda. Životinja se brodom šalje u ljudsku civilizaciju i prodaje kao roba. U Francuskoj kamion ulazi u zemljište prevozijeći teret za vlasnika cirkusa Lohmana. Unutar prikolice Janka stupa na vagu i bilježi rezultat na komadu papira na zidu. Na polju vozač kamiona zavirio je prikolicu dok traži Lohmana kada ugleda Janku sa jednog od prozora. Lohman izlazi iz prikolice i soočava se sa moškarcem jer je virio prema njegovoj ženi. Čuju cirkuske životinje kako reaguju na nešto u kamionu, pa Lohman pita vozača šta mu je donio, a čovjek kaže da je to životinja. Lohman i vozač zavire u teretni kamion i odmah izvrše transakciju transfera. Pošiljka je novi leopard za cirkusku životinsku predstavu. Prebacuju ga u svoj kavez dok radnici uzbuđeno dočekuju novu akviziciju. Umeđu vremenu vozač kradom baci pogled na prelepu Janku koja izlazi da posmatra metež na polju. Vozač se izvinjava ženi za ono što se ranije dogodilo. Tada počinje flertovati i boriti se za njenu pažnju dok ih Lohman posmatra iz daleka. Dok se Janka pridružuje svom mužu Leopard počinje da se ponaša čudno agresivno pokušavajući da pobjegne iz kaveza. Lohman govori svima da ostavi životinju na miru kako bi se smirila. Kasnije krotitelj pokušava adresirati tri tigra za njihov sljedeći nastup. Lohman dolazi i opominje Janku zbog njenog kašnjenja prije nego što je gurne u prostor za nastup. Nekoliko trenutaka kasnije krotitelj misli da nešto uznamiruje tigrove. Usred vježbe jedan od tigrova preskoči uplašenu ženu pa ona od straha pobjegne. Vozač je prati ispred šatora i njih dvoje dijele strastani poljubac. Kada osjeti da se Lohman približava, vozač pobjegne ostavljajući Janku u kompromitujućoj poziciji. Njen muž je ugleda i udarije po licu. Kasnije Janka spava u krevetu dok Lohman vodi račune. Iznenada čuje ga lamu na polju i odlazi da istraži. Vlasnik cirkusa vidi jednog roditelja koji mu govori da je novi leopard umro nakon što je nešto eksplodiralo iz tijela životinje. Nakon što je vidio životinske ostatke, Lohman okuplja svoje radnike kako bi pronašao misteriozno stvorenje. Bez njihovog znanja parazitsko ostvorenje nalik pužu ulazi kroz Jankin krov prikolice, klizi prema krevetu i ulazi u njeno tijelo. Lohman primjećuje psa kako laje na njegovu prikolicu i vraća se unutra. Vidi Janku kako mirno spava na krevetu neometano. Stjedećeg dana bolesna Janka povrati u kupatilu. Provjerava svoju težinu i iznenađena što se preko 4 kg u jednom danu. Kasnije Janka odlazi u bolnicu na prijegled. Vidjevši rezultat svog testa, Janka zabrnuto odluta na tragu cirkus. Ona vidi svog muža kako se svađa sa još jednim cirkuskim radnikom, a Janka miluje njenu maternicu zabrnuta za budućnost. U strahu za sigurnost svog djeteta, Janka pakira svoju odjeću i krade Lohmanov novac. Zatim odlazi u žurbi da stigne na voz. Nekoliko dana nakon toga taksista priča Lohmanu o ženi koju je ostavio u zacrtanom dijelu grada. Vozač se prisjeća kako je djelovala nestabilno i kako je mrmljala za sebe. Taksista ga ostavlja i Lohman ulazi u osiromašanu zgradu tražeći svoju ženu. Na gornjem spratu muškarac pronalazi Janku u njenom crvenom ogrtaču. Grli ljubi svoju ženu molići će da dođe kući. Iza leđa Janka drži kuhinski nož. Iznenada mu žena obode nož u trbuh, a Lohman pada na zemlju. Nezadovoljna pita šta bi trebalo da uradi sljedeće. Zatim ona podiže nož iznad Lohmana spremna da ubije čovjeka, ali Janka moli nekoga da je netjera da to učini. U nemogućnosti da završi čin, žena baca nož i udaljava se od muža. Lohman zgrabi njenog grtač, a Janka bez odjeće trči i vrišti od užasa. Janka počni da priča sama sa sobom, a javlja se demonski glas i žene neutrobe i rugaju se da ubije svog muža. Sljedećeg dana Janka se budi i pije vodu od kiše koja curi sa plafona. Međutim, muškarac samo želi da ona izađe iz vozila jer je već uvjerio dvije druge žene da su mjesto toga voze u njegovom kamionu. Ostavlja Janku na benzinskoj pumpi, a njeno dijete primjećuje kako svijet ljudi može biti okrutan. Dva mjeseca kasnije čovjek po imenu Richard ulazi u restoran i staje u red. Kada dođe do blagajne, počne da moli oprost za svoju nevjeru od ljudite te rozete, svoje ljubavnice. Nakon što je šarmirao ženu, Richard traži gotovinu i dobija svoj ručak besplatno. Čovjek sjedi za jednim od stolova kada ugleda prelepu Janku koja radi u restoranu i prevozi stolove. Nekoliko trenutaka kasnije Janka šeta dole dok je zaljubljeni muškarac prati. Ne može da vidi u mraku i Richard se spotakne i padne na zemlju vrišteći. Rozeta čuje buku i pita ga šta radi u praznoj trpezariji u prizemlju, pa Richard laže i kaže da je tražio toalet. Kada par odlazi, Janka i stvorenje izražavaju svoje razočarenje jer su propustili priliku da se hrane neupućenim čovjekom. Kasnije, Rozeta čeka ispred restorana da je njen ljubavnik pokupi sa posla kada primećuje krvavu salvetu na zemlji. Umeđu vremenu, stvorenje kaže Janki da pronađe svoju sljedeću žrtvu u obližnjem restoranu. Nekoliko minuta kasnije dolazi Richard i pridružuje joj se za stolom, a njeno dijete primjećuje kako je lako namamiti ljudske muškarce. Za vrijeme obroka priče brbevog arogantnog čovjeka dočarale su Janku i to stvorenje. Richard joj pokazuje sliku vremena kada je radio kao cirkuski klovon i pita je da li je uradila nešto značajno u svom životu. Janka se rasplače i malodušno kaže da nije uradila ništa vrijedno pažnje. Napuštaju restoran i Richard je otprati kući. Pokušava je natjerati da ga pusti unutra, ali Anka odbija i obrazlaže da se osjeća bolesno. Sljedećeg dana Rosette pokušava nazvati Richarda, ali čovjek se ne javlja. Počinje da sumnja u Janku kada vidi ženu kako se lazi stepenicama u praznu trpezariju. Te noći Janka luta ulicama i očava potencijalnu žrtvu. Ona ga prati u zgradu, a muškarac pita Janku zašto ga je pratila. Prevarani muškarac je sa Jankom neposredno prije nego što mu ona nuže mu bode vrat. Odjednom ih vide ljudi koji izlaze na obližnja vrata, pa ona ljubi umirućeg čovjeka u usne i pretvara se da su u strasnom zagrljaju kako bi izbjegla sumnju. Janka bježi da ne bi bila uhvaćena, a čovjek gine. Ona stiže do svog stana i vidi Richarda kako je čeka pored stepenica, zatim provode noć zajedno vodeći ljubav. Sljedećeg jutra Janka se budi i uzima cigaretu iz Richardovog džepa. Stvorenje je opominje da puši dok je trudna i naređuje da prestane. Pošto joj je dosta autoritarne kontrole stvorenje nad njenim tijelom, Janka prijeti da će joj ubosti stomak makazama. Čuši njenu ljutitu u škripu, Richard ulazi u kuhinju prekidajući njeno ludo ponašanje. Izražava želju da se njihova veza nastavi i čak želi da se oženi njom i da sa njom stvori porodicu. Janka zabode jednog čovjeka u stomak dok on vrišti od muke. Odjednom Rozet kuca na Jankina vrata, zahtjevajući da vidi svog ljubavnika koji je varam. Janka je pušta unutra, a ona ulazi u mračnu kuhinju. U panici Janka zaključava Rozet u sobi i bježi iz grade. Rozet lupa po vratima tražeći od Janke da je pusti vani. Odjednom se otvaraju vrata frižidera i Richard je dahnuši zadnji dah moli za pomoć. Zastrašujući prizor Rozet da vrišti od straha. Šest mjeseci kasnije jedan muškarac poziva taksi koji je vozila Janka. Kaže joj da skrene desno, ali žena je ignorisala njegove upute, odlučno da potjera svoju metu džogeram. Putnik traži od žene da ga pusti, ali Janka ga udara laktom u lice da ga savlada. Nakon što je zamahnula, Janka savija muškarca u ugao prije nego što ga je nasilno zniječila vozilom. Zatim izlazi iz auta i zadaje udarac žrtvi teškim metalnim alatom u vrat odrubljujući mu glavu. Njen putnik se osvijesti i vidi ovu scenu. U strahu pokušava pobjeći, ali ga udari na kamion. Nakon nekog vremena stvorenje pita svoju majku da li je razvila bilo kakvu naklonost prema njemu na što žena priznaje da ima. Međutim, njen strah od njegove monstruoznosti sprečava je da u potpunosti prihvati dijete, jer sanja o njegovom užasnom rođenju. Jednog dana Janki na auto se pokvari i uslužni muškarac nudio je da popravi vozilo. Odjednom žena povraća krv uplašivši mehaničara. Zaustavlja taksi i traže od ozača da je odveze do najbližje bolnice vjerujući da će se poroditi. Iako Janka ne želi u bolnicu, muškarac uvjerava da će ona uskoro doći. Žena ga hvata za ruku zbog čega gubi kontrolu nad volanom i udara vozilom u zid. Janka pobjegne, ali zbog krajnje istrpljenosti pada u nesvijest. Kasnije se budi na kauču dok ljubazna starija žena pazi na nju. Međutim, Janka davi ženu telefonskim kablom i pobjegne kroz prozor. Janka plače dok pita djete šta joj se dešava, a stvorenje kaže da će se uskoro poroditi. Trudnica saznaje da njeno djete želi da se vrati u more nakon porođaja jer je iz njega došlo ostaće u okeanu milenijumima da bi evoluirao dok ne dostigne oblik sposoban da preozme planetu. Da bi završilo manifestaciju stvorenja, djetetu je potrebno više krvi i traži od majke da otme autobus za transfuziju krvi. Janka uspeva koristeći pištolji igračku prijetići svim ljekarima i donatorima da napuste autobus osim jednog muškarca. Ona grabi i pije vrećice krvi, zadovoljavajući glad stvorenja. Da bi odvela djete na more, Janka ukrada autobus i odveze se. Dok žena vozi oslabljeni muškarac sa zadnje strane autobusa prikrada se i zgrabi Janku, uzrokujući da se vozilo sruši. Uskoro hitna pomoć spašava Janku, ali muškarac u autobusu gine. Ljekar pokušava reanimirati ženu sa CPR-om, ali na kraju prestaje kada ne može da detektuje puls. U među vremenu stvorenje u njoj počinje da osjeća hladnoću njenog tijela i plaši se da mu majka umire. Odlučan je da održi Janku životu i stvorenje čini da Jankino srce ponovno kuca i budi trudnu ženu. Ona napada medicinara tako što ga napuni plinom pod pritiskom uzrokujući da njegovo tijelo eksplodira. Vozač hitne pomoći čuje ga lamu i zaustavlja vozilo kako bi istražio, ali Janka ga udari rezervarom za kisonik. Odjednom ženi se stomak skuplja dok počinje porođaj. Janka počinje tjerati djete na polje i nakon njenih napora konačno donosi ljudsku bebu. Kasnije ona ukrade mini kombi od nesuđenog muškarca koji je stao da provjeri mapu puta. Ona vozi auto dok pokušava da pita svoje djete šta se od nje očekuje sljedeće. Međutim, djete više ne može komunicirati sa njom. Usred putovanja nalaze na probleme sa automobilom, pa Janka svraća na benzinsku pumpu. Ona ostavlja djete u autu, a putnik u prolazu čuje njegov plać. Prilazi autu i ugleda bebu kroz prozor. Odjednom čudovište zgrabi putnika i uvuče ga u vozilo da ga proždere. Čuši krikove čovjeka, Janka odmah trči nazad do auta, ali sve što pronalazi je beživotnog čovjeka i odbačena ljudska koža stvorenja. Janka pronalazi trak krvi koji vodi do autobusa punog futbalera. Ona moli vozača za vožnju kako bi mogla potajno potrašiti stvorenje. Kasnije se jedan od igrača budi i ugleda Janku, a on odmah upozorava ostale na prisustvo žene. Muškarci je maltretiraju i neprimjereno dodiruju dok ona očajnički pokušava da ih upozori na opasno stvorenje. Bez znanja svih putnika stvorenje se prišunja i napada vozača. Čovjek gubi kontrolu nad autobusom pa se Janka oslobađa u muškog stiska i trči do volana da ga kontroliše. Tada jedan od igrača primjećuje podlo stvorenje zakačeno za glavu vozača i vrišti od straha. Trči do zadnjeg dijela autobusa izazivajući paniku među ostalima. Vidjevši konačni oblik stvorenja i uništenja koje bi moglo donijeti, Janka odlučuje da pusti volan i suoči se sa svojom sudbinom, dok autobus udari u znak na putu i eksplodira. Sljedećeg dana stvorenja koje je preživelo nesreću autobusa konačno pronalazi put na u okean. Subskrabujte se ako želite još ovakvih videa, uključite notifikacije i ostavite like. Hvala vam na gledanju.